polju delovanja zemljine teže postoji 3 tipa ravnoteže. Stabilna, labilna i indiferentna ravnoteža. Koji tip ravnoteže je u pitanju zavisi od ponašanja tela kada ga izvedemo iz ravnotežnog položaja. Centar mase je, da podsjetim, tačka u kojoj kao da je skoncentrisana sva masa tela, odnosno tačka na koju deluje gravitaciona sila. Kada je oslonac direktno iznad centra mase, ako izvedemo telo iz ravnotežnog položaja, pojavit će se komponenta gravitacione sile koja će uzrokovati moment sile M i vratiti telo nazad u ravnotežni položaj. Ova sila se naziva restituciona sila. Dakle, ako bilo koja promjena položaja tela uzrokuje pojavu neke sile koja ga vraća u ravnotežni položaj, telo se nalazi u stabilnoj ravnoteži. Ako se centar mase nalazi iznad tačke oslonca, kada poremetimo ravnotežu tela, gravitaciona sila koja deluje na centar mase će razložena na komponente ostvariti silu F koja na udaljenosti R od oslonca uzrokuje moment sile koji ovog puta povlači telo dalje od ravnotežnog položaja, te će ono trajno ispasti iz ravnoteže. Ovakva ravnoteža se naziva labilna ravnoteža. Ako je oslonac tela baš u centru mase, telo će ostati u ravnoteži sve vreme, jer bez obzira na poremećaj, centar mase uvek ima oslonac, te ne postoji nikakva komponenta gravitacije koja bi uticala na položaj tela. Ovo je indiferentna ravnoteža. A da li je za stabilnu ravnotežu neophodno da oslonac bude iznad centra mase? Za male vrednosti promjene položaja, telo može ostati u stabilnoj ravnoteži i kada se centar mase nalazi iznad oslonca. Ali oslonac u tim slučajevima ne može biti samo u jednoj tački, već u bar 3 tačke, gde površina figure između tačaka oslonca, u našem slučaju trougao, predstavlja površinu oslonca. Kompletna lekcija, zajedno sa ostalim lekcijama iz ove oblasti, je dostupna na sajtu fizičar.com u vidu online kursa.